Nizom tribina i manifestacija danas je u Srbiji obeležen Međunarodni dan ljudskih prava. Zaštitnik građana Saša Janković i stalna koordinatorka Ujedinjenih nacija u Srbiji Irena Vojčakova-Solorano poručili su da se situacija u oblasti ljudskih prava u Srbiji neprekidno poboljšava, ali da su nedavni protesti protiv smeštaja azilanata ukazali da postoji razlog za zabrinutost. Zaštitnik građana Saša Janković uručio je predsedniku Skupštine Srbije Nebojši Stefanoviću izveštaj o sprovođenju strategije za unapređenje položaja Roma sa preporukama. Ministar pravde i državne uprave Srbije Nikola Selaković čestitao je građanima Dan ljudskih prava i istakao značaj poštovanja ljudskih prava i dostojanstva svakog pojedinca. Poverenica za zaštitu ravnopravnosti Nevena Petrušić izjavila je da je Srbija poslednjih godina znatno napredovala u zaštiti i unapređenju ljudskih prava, ali se ta prava i dalje svakodnevno krše. Ona je u pisanoj izjavi navela da su pripadnici manjinskih zajednica izloženi različitim oblicima diskriminacije. U Beogradu je održana konferencija uspostavljanje nacionalnog mehanizma za praćenje sprovođenja preporuka tela Ujedinjenih nacija za ljudska prava, na kojoj su govorili ministar bez portfelja zadužen za evropske integracije Branko Ružić, stalna koordinatorka Ujedinjenih nacija u Srbiji Irena Vojčakova-Solorano, ambasador Evropske unije u Srbiji Michael Davenport i direktorka Kancelarije za ljudska i manjinska prava Suzana Paunović. Ujedinjene nacije su 10. decembra 1948. godine usvojile Univerzalnu deklaraciju o ljudskim pravima, u kojoj je istaknuto da su ta prava univerzalna i da ne zavise od nacionalne, državne, ideološke, socijalne i kulturne pripadnosti. Tim dokumentom se štite građanske, političke, ekonomske, socijalne i kulturne slobode i prava čoveka, od prava na život i slobodu do prava na dostojanstvo, privatnost, socijalnu sigurnost i udruživanje. Usvajanje deklaracije predstavljalo je krupan napredak u tom trenutku, a tom prilikom ostale su uzdržane zemlje Sovjetskog bloka, Saudijska Arabija i Južnoafrička republika. U okviru Saveta Evrope 1950. godine doneta je Konvencija o zaštiti ljudskih prava i osnovnih sloboda, koja, pored osnovnih prava, ustanovljava i mehanizme zaštite i nadzora nad njihovim ostvarivanjem.